Evropska komisija pravi opstrukcije, ali ćemo se izboriti i sa organizovanim kriminalom i sa Evropskom komisijom. Ovako je Vesna Medenica u vrijeme dok je bila na čelu Vrhovnog suda objašnjavala to što im nisu odobrena sredstva za izgradnju Palate pravde. 5 godina kasnije, kada se ona našla na optuženičkoj klupi, njeni branioci upravo nedostatak prostora vide kao jedan od ključnih razloga što joj se suđenje za teška krivična djela odgađa već jubilarni 20. put. Naredni pokušaj da se održi ročište bit će najvjerovatnije tek u novembru. To je potvrda toga da se pod hitno mora nešto uraditi, da se konačno krene sa tim planovima o izgradnji Palate pravde, jer u ovim uslovima gdje imamo samo 2 sudnice, gdje je ogroman broj specijalnih predmeta, zaista nećemo mrnuti sa mjesta dogod se nešto konkretno ne uradi. Puna usta, prazne priče, a niko ništa ne radi i na kraju krivi su advokati zbog toga što se glavni pretresi odlažu. Današnji pretres u predmetu koji se zbog optužbi za više teških krivičnih djela, počevši od stvaranja kriminalne organizacije, protiv Miloša i Vesne Medenice i njihovih navodnih saučesnika vodi u Višem sudu, odgođen je zbog nedolaska Miloševog advokata Stefana Jovanovića. Jovanović je zbog propuštanja ovog ročišta kažnjen sa 1.000 eura. Ja sam u isto vrijeme bio zauzet na drugom suđenju. Praktično sudnica poredi sudije, o tome je bilo obavišteno prije nekoliko dana. Također je bila obavištena o činjenici da moj branjenik ne želi da ga zastupa neko drugi, što je njegovo zakonsko pravo. Nebrojeno puta su se ročište, odnosno suđenje u ovakvim situacijama odlagala. Meni izgleda bila takva situacija danas da bi me neko kaznio. Da je kazna Jovanoviću neopravdana, mišljenja je i njegov kolega Damir Lekić, koji u ovom predmetu zastupa Bojana i Marka Popovića. Iznenađenje za Lekića je i to da mu je odgovor na zahtjev da se iz predmeta izuzmu specijalni državni tužioci Vukas Radonjić i Jovan Vukotić, te glavni specijalni tužilac Vladimir Novović, uručen na današnjem ročištu. Iako odredbama o dostavljanju ta rešenja treba da se uruče, zna se kako treba, u roku od 8 dana od dana održavanje određene procesne radnje, ja sam ga primio danas, jednostavno u nebrano grožđe, spremi se 5 minuta prije nego što otpočne ročište glavnog pretresa, što je zaista poražavajuće. Ali me začudilo to da govore da glavni specijalni tužilac uopšte ne postupa u ovom predmetu. To nije tačno. Suđenje za stvaranje kriminalne organizacije, šverc droge, davanje i primanje mita, protivzakoniti uticaj, zloupotrebu službenog položaja, nedozvoljeno držanje oružja, Vesni i Milošu Medenici i ostalima počelo je u maju prošle godine.